Dobar dan, ja sam Vanja Milosavljević-Nedić. Novinar sam emisije Farma koja već 20 godina prati zbivanje u srpskom agraru. U te 2 decenije stručnjaci za voćarstvo iz godine u godinu govorili su mi o značaju plavog prskanja. Zašto toliko insistiraju na tome? Odgovor je u voćarskoj praksi. U praksi u kojoj one najjeftinije tretmane sve češće ignorišu. Opsednuti brojnim opasnostima koje tokom vegetacije prete listu, cvetu i plodu u voćnim zasadima, poljoprivrednici mesto za uštedu najčešće traže u periodu mirovanja biljaka. Takva logika, po mišljenju stručnjaka, uveliko je doprinela da vek naših voćnjaka, pogotovo onih sa koštičavim vrstama, traje sve kraće zbog zanemarivanja brige o stablu i granama. Drugim rečima, najstarija mera zaštite voćara u zaštiti zasada, plavo prskanje, i dalje je neophodna, jer je sve više problema sa bolestima u našim voćnjacima. Zašto je zapravo presudno važno plavo prskanje u periodu kada voćnjaci miruju? To ovoga puta pitamo stručnog saradnika Galenike fitofarmacije Ivana Stevanovića. Dobar dan, Ivane. Dakle, koliki je značaj ovog prvog, ali i posljednjeg tretmana u voćnjacima? Osnova dobre zaštite višegodišnjih zasada se zasniva na primjeni preventivnih mera kojima se smanjuje prezimljavajući infekcijni potencijal štetnih organizama. Prouzrokovači biljnih bolesti, kao i štetni insekti, prezimljavaju krošnji voćaka skriveni u pukotinama kore, u pupoljcima, oko pupoljaka i rak ranama. Jedna od najznačajnijih mera zaštite zasada voćaka i vinove loze je plavo prskanje. Plavim prskanjem suzbijamo mnoge štetne organizme, a neki se jedino tim tretiranjem mogu uspešno suzbiti. Koje se sve bolesti mogu suzbiti ovim tretmanom? Rane nastale reziduom predstavljaju ulazna mesta za infekcije raznih prouzrokovača gljivičnih i bakterijskih bolesti, kao što su prouzrokovač šupljikavosti lista, prouzrokovač kovrđavosti lista breskve, prouzrokovači monilioza u zastima koštičavih voćaka, ali i prouzrokovača pegavosti lista i krastavosti ploda jabuke i kruške. Ovim tretmanima uspešno se suzbijaju i bakterije prouzrokovači rak rana i izumiranja grana koštičavih voćaka, kao i prouzrokovač bakteriozne plamenjače jabučastih voćaka. Mogu li ovi tretmani da umanje i štete od opasnosti od prenamnoženja populacije štetnih insekata, pogotovo grinja, koje su prava glavobolje za voćare? Da, naravno. Pored navedenih prouzrokovača bolesti, u voćnjacima prezimljavaju i različite vrste štetnih insekata i grinja. Tokom sezone suzbijanje štetnih insekata i grinja poput crvene voćne grinje, različitih vrsta biljnih i štitastih vaši i drugih može biti otežano ukoliko dođe do njihovog prenamnoženja. Upravo je ovaj period vrlo povoljan da se izvrši suzbijanje štetnih insekata i da se u vegetaciju uđe sa značajno manjom brojnošću populacije štetnih organizama. Koja je vaša preporuka za obavljanje ovog tretmana, imajući u vidu da Galenika fitofarmacije u svom proizvodnom programu ima više proizvoda za ovu namenu? Za ovaj tretman tokom mirovanja vegetacije preporučujemo upotrebu fungicida bakarni oksihlorid 50 ili kuprozin 35 VP u kombinaciji sa insektoakaricidom galmin. Bakarni oksihlorid 50 ili kuprozin 35 VP imaju ulogu da, kao što sam rekao, umanje prezimljavajući infekcijni potencijal različitih prouzrokovača bolesti, a da pritom u zasadima jako dugo perzistiraju iz razloga što ih odlikuje niska rastvorljivost u vodi, pa samim tim teže spiranje kišom. Galmin ima ulogu da mehaničkim putem suzbije prezimljavajuće stadijume štetnih insekata i grinja, kao i da impregnira biljne delove i pomenute fungicide zadrži duže na biljnim delovima. Gotova kombinacija navedenih preparata je preparat plavo ulje. Upotrebom plavog ulja jednim preparatom suzbijamo najznačajnije prouzrokovače bolesti i štetne insekte u voćnjaku u istom tretmanu. Na kraju valja reći i ono što vi stručnjaci stalno upozoravate. Dakle, nije sve u preparatima, nije pogotovo ako se neadekvatno primene. Šta je stoga neophodno znati kada su u pitanju uslovi primene tretmana? Ono što je najvažnije je sam kvalitet tretiranja. Tretman treba izvoditi po mirnom i suvom vremenu kada je temperatura vazduha iznad 8 stepeni. Kao što sam rekao, posebnu pažnju treba obratiti na kvalitet tretiranja, jer je neophodno da depozit preparata dospe do svih mesta prezimljavanja prouzrokovača biljnih bolesti. Pa shodno tome i količina upotrebljenog rastvora treba da se kreće od 800 do 1200 litara po hektaru, u zavisnosti od starosti i uzgojnog oblika zasada. Da bi se to kvalitetno obavilo, neophodno je redovno kontrolisanje mašina za zaštitu bilja, što podrazumeva upotrebu adekvatnih dizni i njihovu ispravnost. Ukoliko nakon tretiranja u periodu od 7 do 10 dana
nastupe duži kišoviti periodi sa obilnim padavinama, neophodno je da se ovaj tretman ponovi. Hvala Ivane, verujem da su ovo bile korisne informacije našim voćarima. Najkraće za kraj. Bez obzira što je najstarija mera voćara u zaštiti zasada, plavo prskanje je i dalje mera koja čisti zasade od brojnih bolesti i unosi znatno manje rizika u novu proizvodnu sezonu. Do novog susreta i novih preporuka koje mogu da unaprede vašu proizvodnju, želim vam sve najbolje.